Fabrika dečije hrane je jedan od investicionih projekata u koji je uključena kompanija NELT. Posebno nam je drago što su naši napori u domenu društveno odgovornog poslovanja prepoznati i nagrađeni na ovaj način. Mi već godinama smo okrenuti ka edukaciji, ka obrazovanju, ka radu sa studentima, ka radu sa univerzitetima i fakultetima i ono što nam posebno znači jeste da je takav strateški rad posvećenost jednoj temi i jednom vrlo važnom pitanju za našu zemlju prepoznata i ovaj put kroz ovu nagradu koju smo dobili. Mi nastavljamo sa našim flagship programom NELT edukativni program koji radimo sa Novom Iskrom i Galerijom 12. Nastavljamo saradnju sa fakultetima na svim tržištima na kojima poslujemo. Na nekoliko tržišta radimo sa SOS dečijim selima, tako da nastavljamo sa fokusom na mladima, nastavljamo sa fokusom na talentima i na najboljim predstavnicima najmlađe generacije.